Juniorska selekcija košarkaškog kluba Spars otputovala je u Rim gdje će učestvovati na kvalifikacionom turniru Eurolige. Poslije Barcelone Sparsima je ovo drugo učešće na turniru najboljih ekipa starog kontinenta. Ove godine ne idemo samo znači da bi učestvovali, očekujemo i rezultat. Ja se nadam da ćemo osvojiti ovaj turnir, plasirati se među 8 najboljih ekipa u Europi. Svih 8 ekipa borit će se za titulu najbolje, a prvo mjesto donosi plasman na završni turnir u Londonu od 9. do 12. maja naredne godine. Velika stvar za nas, znači da se pokažemo u evropskoj košarci. Ove godine zaista očekujemo mnogo, imamo dobru ekipu i očekujemo da se pokažemo što bolje na svijetu i mislim da možemo osvojiti prvo mjesto. Prvenstveno je da čekamo da dođemo tamo da pokažemo naše mogućnosti i naravno da probamo osvojiti taj turnir i da odemo na završni turnir u Londonu. Jak turnir ovaj, ima puno talentovanih ekipa, jak, čuli smo za njih, znamo kakvi su i spremni smo na njih, tako da bit ćemo kako ćemo igrati, ovaj, dat ćemo svoj maksimum i naravno da pozičemo taj rezultat, prvo mjesto koji će nam donijeti taj plasman na finalni turnir u Londonu. Euroliga u Rimu počinje 27. decembra i traje dva dana. Prvu utakmicu Sparsi će odigrati prvog dana turnira.